Darko Bađok, kandidat za pokrajinskog poslanika, danas je zajedno sa državnim sekretarom poljoprivrede Danilom Golubovićem posetio poljoprivredna domaćinstva u naseljenim mestima Knićanin i Perlez. U razgovoru sa domaćinima, poljoprivrednim proizvođačima, Golubović je istakao značaj obezbeđivanja uslova za mogućnost pristupa evropskim fondovima, tako što bi se unapredio kvalitet proizvodnje, naročito u stočarstvu, sa akcentom na sterilizaciju objekata za uzgoj stoke i rešavanju problema svinjske kuge. Po pitanju izdvajanja sredstava iz budžeta i subvencionisanje poljoprivrede, u narednim periodu primarno će biti stočarstvo, ratarstvo, voćarstvo, vinogradarstvo i povrtarstvo sa mogućnošću ulaganja i u ribarstvo kao značajnu granu poljoprivrede u Vojvodini. Izborom našeg predstavnika za poslanika u Skupštini Vojvodine, Darka Bađoka, obezbeđuje se direktna veza poljoprivrednika i Ministarstva poljoprivrede na čelu sa Goranom Kneževićem. U planu je i otvaranje kancelarije Ministarstva poljoprivrede u Zrenjaninu, čime bi se poboljšala informisanost poljoprivrednih proizvođača i smanjenje administracije u procesima dobijanja subvencije. Efekti rada Ministarstva poljoprivrede biće svakako uočljivi direktnom saradnjom poljoprivrednika i ministarstva, kao i uvođenjem novih, poštenih pravila kod licitiranja za subvencije u poljoprivrednoj proizvodnji. Jedan je od zaključaka posete Darka Bađoka i državnog sekretara poljoprivrede Danila Golubovića sa poljoprivrednicima u Knićaninu i Perlezu. Mi smo danas uvek dođemo do dve funkcije. Jedna je da prvo podržimo našeg kandidata, jer smatramo da je Srbija krenula nekim dobrim putem, naravno sve probleme koje nas čekaju. Sve će to biti vrlo teško u Srbiji, sve je bilo vrlo teško, pogotovo da se probiju pozitivne stvari, ali mislim da je krenulo dobro i da će to zahtijevati još i muke, što kaže, i rada, ali ako ljudi vide da nešto se radi pošteno i da vide prve efekte toga rada, onda je daleko lakše tu politiku dalje gurati i stimulisati narode, podrži. Ono što je danas ovde naš cilj jeste pre svega da našeg prijatelja kolegu Darka podržimo, da vas zamolimo da date podršku da bismo na neki način zaokružili vlast, a vi da biste imali direktan kontakt sa Ministarstvom poljoprivrede preko Darka, znači koji će kao pokrajinski poslanik prvo štiti vaše interese u Skupštini Vojvodine, a drugo uvek na vaš zahtev, znači kad postoji neki problem ili ozbiljna potreba, omogući dolazak i našeg ministra, vašeg, što kaže, sugrađanina gospodina Kneževića, i mene i bilo koga drugog iz ministarstva, u zavisnosti koji problem zahteva koji čovjek iz ministarstva da dođe. To je za vas jako bitno, a dokaz da je lepo što imate i ministra iz Zrenjanina jeste što će biti ovdje otvorena kancelarija Ministarstva poljoprivrede, tako ćete imati daleko direktniju i bolju komunikaciju sa Ministarstvom poljoprivrede.